Regionalni centar za razvoj poljoprivrede i sela u Sjenici, opština Sjenica osnovala je 2011. godine, a od 2013. u rad su se uključili i opština Tutin i grad Novi Pazar. Finansiranje izgradnje objekta regionalnog centra je izvodio Evropski progres zajedno sa opštinom Sjenica. Laboratorijsku opremu i aparate koje vidite ovdje u laboratoriji donirala je Češka razvojna agencija preko Češke ambasade u Beogradu. Laboratorijske stolove kupila je opština Sjenica i Evropski progres je kupio ovaj drugi sektor mašina, poljoprivrednih mašina za rad i da kažem tako smo došli 2015. godine sa početkom rada laboratorije, zapošljavanjem kadrova 2016. godine ispunili smo uslovi i dobili smo sertifikat o akreditaciji laboratorije. Ukupno je akreditovano 37 laboratorijskih metoda za kontrolu kvaliteta. Cilj nam je da se integrišemo u sistem nacionalne referentne laboratorije za kontrolu kvaliteta mlijeka i da zajedno u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede podignemo nivo kvaliteta mlijeka na standarde Evropske unije. U akreditovanoj laboratoriji mesečno se ispita između 150 i 200 uzoraka mlijeka, uglavnom iz Sjenice, Tutina i Novog Pazara. Kvalitet svojih proizvoda mogu proveriti i poljoprivrednici iz susednih opština. Radimo kontrolu kvaliteta sirovog mlijeka prema modernim, brzim instrumentalnim metodama. Imamo kapacitet od otprilike 150 uzoraka po satu. Pored tih brzih modernih metoda imamo i sve ostale referentne metode za kontrolu kvaliteta mlijeka, mlečnih proizvoda, mesa i mesnih prerađevina. Kakav je kvalitet i mlijeka i mesa na ovom području do sada što ste ispitivali? Specifični kvalitet našeg mlijeka je na jako visokom nivou. Taj kvalitet se odražava kroz to da naše krave su većinom godine na paši. Slobodne, mogu da pasu tu zelenu travu, mogu da pasu cveće. I onda naše mlijeko je bogatije tim esencijalnim aminokiselinama i ostalim derivatima koje oni uzimaju od sa sirove paše. Što se tiče osnovnog kvaliteta, on je tu negde na zadovoljavajućem nivou. Osim laboratorijskih analiza, Regionalni centar za razvoj poljoprivrede i sela poljoprivrednim proizvođačima nudi i obrazovno-konsultantske usluge. Od oko 4300 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava u Sjeničkoj opštini, edukaciju je do sada prošlo više od 400 poljoprivrednih proizvođača. U martu mesecu smo obišli sve mesne centre po seoskim školama i održali edukaciju o kontroli kvaliteta mlijeka, o pripremi silaže, i o programu Ministarstva poljoprivrede za 2018. godinu, kako nacionalnih mera, tako i IPARD. Predstavili smo IPARD mere Ministarstva poljoprivrede i Evropske unije. U opštini Sjenica ima oko 29.000 grla goveda, od čega je oko 70% muznih krava i oko 30.000 ovaca. Cilj regionalnog centra je da u saradnji sa svojim osnivačima edukuje poljoprivrednike da proizvode kvalitetne i ispravne proizvode kako bi ih što bolje plasirali na tržištu.